U Čačku je registrovano 130 preduzeća sa inostranim ili mešovitim kapitalom iz čak 35 država. Najveći broj preduzeća posluju u oblasti prerađivačke industrije, a potom ih je najviše registrovano u oblasti trgovine. U tim preduzećima zaposleno je oko 4000 radnika. Od 130 stranih preduzeća sa 100% stranim osnivačkim kapitalom je 105, a 25 preduzeća je sa mešovitim. Najveći broj privrednih subjekata, njih 18, imaju 100% nemački kapital. Po 10 preduzeća je iz Ruske Federacije i Crne Gore, 9 preduzeća je sa kapitalom iz Italije, a po 7 preduzeća su iz Severne Makedonije, Švajcarske i SAD-a. Kina, Hrvatska, Turska imaju po 5 preduzeća. U Čačku postoje preduzeća iz Jermenije, Australije, Libije, Koreje, Gruzije, Kazahstana, Indije. Ono što je specifično za sva ova preduzeća je da se kapital uglavnom ulaže u prerađivačku industriju u kojoj posluje čak 41 preduzeće. Nakon toga sledi trgovina gdje su registrovani određeni ogranci određenih preduzeća koje se bave ovdje trgovinom, čak 39 preduzeća su registrovana koje se bave trgovinom s inostranim kapitalom, uslužne delatnosti, 27 preduzeća, iz građevinske delatnosti, znači izgradnje stambenih i nestambenih zajednica i ostalih građevinskih radova, imamo čak 9 preduzeća registrovanih na teritoriji grada Čačka s inostranim kapitalom, drumski prevoz robe i putni saobraćaj 5 preduzeća, iz poljoprivredi 4 preduzeća i tako dalje. Od ukupno 38.180 zaposlenih na kraju prošle godine, 4.000 radnika radi u preduzećima koja su registrovana sa inostranim ili mešovitim kapitalom. Veliki broj zaposlenih u preduzećima u Čačku radi u oblasti informacionih tehnologija. Benefiti su brojni i ono što se ističe u prvi plan, to je ipak unos nove tehnologije, novih pravila i normi ponašanja, jedan drugačiji pristup menadžmentu firme koje i zaposlenima i opšte tom menadžerskom sloju, naročito srednjem menadžerskom sloju koji ima prilike da se edukuje i u samim kompanijama matične zemlje, ne samo znači u našoj zemlji, što je ipak doprinelo razvoju i podizanju jednog višeg nivoa opšte i pristupa i obrazovanju i profesionalnom obrazovanju i ostalih zaposlenih u tim firmama. U toku ove godine najavljuje se dolazak novog inostranog investitora, firme iz Nemačke koja se bavi proizvodnjom autodelova, u kojoj bi posao trebalo da nađe 500 radnika. Uz postojeće naravno domaće privrednike koji su također veoma jaki i sve jači, uz ovako nove velike fabrike sa visokim tehnologijama, mislim da ćemo zajedno, svi zajedno kao društvo, veoma brzo biti deo evropske porodice. Kako je ranije najavljeno, i ta fabrika bi trebalo da se gradi u industrijskoj zoni u Preljini.